Mi smo zamislili to na ovaj način, da nosioci ove godine, nosioci budu tri ekipe, s obzirom da će takmičenje biti obavljeno u tri takmičarske grupe, a nosioci će biti iz tovarište građevinskog materijala Stojanović, višestruki pobednik i finalista našeg turnira, kafe Relax Place, ekipa koja je prošle godine osvojila treće mesto, ekipa Matlex City C iz Dimitrovgrada, momci za koje igraju igrači koji su više puta na našem turniru osvajali značajne nagrade. Tri nosioca, to su ove ekipe, znači počinjemo sa izvlačenjem. Znači nosioc grupa Cafe Relax Place. Nosioc u grupi B će biti Tovarište građevinskog materijala Stojanović. I nosioc grupe C, hotel, pardon, Matlek City Z iz Dimitrovgrada. Ekipe koje će činiti sve pomenute grupe su sledeće. Fudbalski klub Gnjilan, Mlekara Adelfi, Fudbalski klub Sloboda, samostalna trgovinska radnja Miki, Kode računari, otkup sekundarnih sirovina Luka i Mišel, Midžor 192, Vila Festina iz Bele Palanke, pekara, fast food na ćošku. Krećemo sa izvlačenjem. Grupa samostalna trgovinska radnja Miki. Grupa B, drugi učesnik, drugi član. Otkup sekundarnih sirovina Luka i Mišel. Grupa C, drugi član grupe, će biti Kode računari. Grupa A, treći član grupe, fudbalski klub Njon. Grupa B, treći član, fudbalski klub Sloboda. Grupa C, treći član, Vila Festina, Bela Palanka. Učesnike u grupi A zatvara ekipa Midžor 192. Poslednji učesnik iz grupe B će biti pekara fast food na ćošku. I poslednji učesnik u grupi C, ujedno i poslednji i slučajni učesnik večeras u seniorskoj konkurenciji, će biti Mlekara Adelfi. Napomena što se tiče takmičenja u konkurenciji mlađih kategorija, pioniri, već imamo određene grupe, grupa A, radnički 2009. godište, radnički 2010. profesional Elektro i fudbalski klub Pirot. Grupa B, VIP taksi, Šraf shop, taksisti i fudbalski klub Roma. U kategoriji najmlađih petlića, dve grupe, grupa A, Libero, klub malog fudbala Pirot, fudbalski klub Radnički. B grupa, Libero 2, klub malog fudbala Pirot 2 i ženski fudbalski klub Jedinstvo. Ovim je izvlačenje parova
ne parova, pardon, ovim je izvlačenje grupa završeno što se tiče takmičarskog programa parova. O svemu ćete biti blagovremeno obavešteni od predsjednika organizacijnog odbora turnira Milana Rančića.